Za Zdravka Kuzmanovića, igrača Fiorentine, još uvek nisu stigli papiri. Pokušaj Krasića do utakmice. Prva ozbiljnija prilika za Kazahstan. Sjajna. Ergić, Žigić, lepo ka Markoviću. Još jedna prilika da centrira. Sada to radi mnogo bolje. Evo, Pantelić je u prilici. Žigić. Pantelić i nema gola. Žigić. Marković i primetio ga je Ergić, ali stiže sada i Ašir Bekov. Marković uspeva da centrira. Pantelić. Krasić. Ostavlja za Tošića. Izblokiran Tošić, ali i dalje loptu u kaznenom prostoru Kazahstana. Pokušava Pantelić. Ne uspeva Pantelić, ali tu je Žigić. Pantelić. Pantelić! Mislim da ovo je golove i slične pozicije. Nažalost, ovo nije Kazahstana, čak sedmorica na našoj polovini. Uspeva Krasić. Ašim Bekov, evo prilike. Nova šansa za Kazahstan i gol! Gol, strelac, Kajrat Vidić dobio vazdušni duel, lopta stigla do Ašir Bekova i onda izgleda Tošić ponovo ka Panteliću. Stigla je lopta do Krasića, Krasić! Odlično je prošao Miloš Krasić. Ruslan Baltijev. Pokušaj. 2:0. 2:0 za Kazahstan. 61. minut. Prolazi Žigić. Ovo baš nisu karakteristične situacije za Nikolu Žigića i zbog toga se sve verovatno. Lopta ka Panteliću. Žigić! 2:1. 2:1. Nikola Žigić. Ima još dovoljno vremena, ne samo za izjednačenje, možda i preokret u pravom trenutku. Gol Nikole Žigića. Plašim se možda čak i u poslednjem trenutku. 23. minut drugog poluvremena. Žigić smanjuje na 2:1. A dvostruku izmenu sada sprema Klemente. Na teren će i Koroman i Danko Lazović. Odmah ka Žigiću i Panteliću, odnosno Lazoviću. Lazović! Jo, kakva prilika za Danka Lazović. Krasić. Prolazi Krasić. Lepo sada i ka Tošiću. U sredini su Žigić i Lazović. Žigić. Pokušaj Lazovića makazicama. Kuć. Samo... U 68. Žigić je Lazović. U međuvremenu Krasić, već u kaznenom prostoru Miloš Krasić. Kovačević. Koriha sjajno brani Stojković i Gutinović. Krstajić, Vidić. Evo sada šanse za Žigića. Joj, brani Lorija. U duelu sa Vidićem i izblokiran. Pokušaj Koromana sada, ukoliko se dugo nameštao Koroman. Vidić, joj! Kazahstana, ali lopta nije htjela. Tošić, srećem da je odustao i Čučulin od lopte, nije očekivao grešku Tošića. Krasić. Nešto manje igrača Kazahstana i Krasić, lep potez Krasića. Jedan put Koroman ubacuje loptu u kazneni prostor, evo šanse!